Bile su to mračne godine. Bila je tada jedna umorna i gostoljubiva zemlja. I bila je tada jedna posrnula vojska, koja je od silne veličine, kao nabreklo bure puno vina, eksplodiralo i rasulo se po toj zemlji gostoljubivo. I svojom krv crvenom bojom je natopila. Bilo je to vreme junaka, a tada je živeo najveći. U trošnoj i krckavoj kući živeo je kraljević Marko sa svojom ostarelom, častoljubivom majkom. I nakon obilnog obroka, koji bi zasitio 4 jaka zdrava vojnika, Marko, kao što već običaj beše, počne piti vina sa starom Jevrosimom majkom. Ona je bila već umorna, istrošena žena i svojim je mudrostima pokušavala da spreči Markovo hajdučenje i usmeri ga ka životu u kom ona neće trebati da gleda ka starim drvenim vratima hoće li se on pojaviti ili ne. On tada ne reče ništa, samo podigne čašu i najskap popi vino. Kroz gustu šumu probijali su se jutarnji zraci sunca. Marko je poslušao majku. On uze ralo i volove i ode da ore brda i doline. Kada je stigao do carskog druma, širokog, da po njemu mogu marširati armije, pogura on ralo i volove i poče ga orati. I tada se u delini pojaviše Turci janičari, nekada odvedeni kao deca njegovi sunarodnici iz zemlje umorne i gostoljubive. Kada su prišli i ugledali Marka, najkrupniji među njima povika: "More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gaste oranja. More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gaste oranja." Tada se Marko razbesne i kao grom iz vedra neba se zalete na njih. Od siline udara poruši je konja i zbunjenog jehača sa njim zajedno. Kao da ga je neka mračna i neprirodna sila obuzela. Sekao ih je, sekao i komadao. Ispunjen nezamislivom mržnjom, nadljudskom. Kada se teror i masakr stišao i janičari bili utihnuti, on uze njihovo blago i uputi se svojoj kući, svojoj ostareloj majici. Kada je stigao kući, duvao je blag prolećni vetar. Vrata su bila otvorena, saksi je prevrnut. Nastavio napred koračati oprezno. Svetlo se prostiralo u deliću sobe i osvetljavalo majčine noge koje su virele iz susedne prostorije i micale se čudno, kao da se grče. Dotrčao je do ulaza i duboko ga je zgrozio prizor koji je video tada. Nad njegovom majkom nadvilo se stvorenje stravično kao smrt. Ha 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 ha